Javno-komunalno preduzeće Naš dom u drugoj polovini decembra krenulo je sa realizacijom još jednog važnog projekta za građane opštine Požega. Naime, kako bi se unapredilo vodosnabdevanje na teritoriji samog grada, krenulo se sa izgradnjom gradskog vodovodnog prstena. Gradski centralni prsten FI300 omogućit će da se vodosnabdevanje grada može podeliti na više zona, što znači da ukoliko u jednoj ulici dođe do nekog kvara, neće morati veća površina grada ostajati bez vode, već će biti moguće i tehnički izvodljivo da se kvar sanira u najužem krugu, pa tako tokom trajanja intervencije znatno manji broj korisnika ostajeće bez vode. Kako je ranije i najavljeno, u sklopu ovog projekta u planu je bila i zamena starih azbestnih cevi. Javno-komunalno preduzeće Naš dom koristi svaku priliku da, gde god da se radi iskopavanje javnih površina, kao što je to bio slučaj tokom rekonstrukcije gradskih ulica, izvrši i zamenu starih dotrajalih cevi, tako da se u naselju Radovina, konkretno u ulici Jug Bogdanovoj, trenutno vrše radovi na zameni azbestnih cevi u dužini vodovodne linije od 330 metara i postavljanje novog polijetilenskog cevovoda prečnika 315 mm. Završetkom centralnog prstena, odnosno izgradnjom ovog dela vodovodne linije, povezuje se glavni prsten oko Požege, što će svakako uticati na sigurnije i kvalitetnije vodosnabdevanje naših potrošača. Ukupna vrednost projekta je 6.313.000 dinara, a završetak svih radova očekuje se oko 20. januara, nakon čega će čim se stvore potrebni uslovi biti odrađeni novi behaton i posađen novi drvored, čime će još jedna ulica u gradu dobiti potpuno novi izgled.